Bivši američki predsjednik Donald Trump ponovo je isprovocirao Kijev nazvavši Ukrajinu delom Rusije u razgovoru sa evropskim liderima, piše Wall Street Journal pozivajući se na izvore. Kao predsjednik SAD-a, Trump je također više puta kritikovao Ukrajinu kao korumpiranu zemlju punu užasnih ljudi, navodi list. Svjetski mediji prenose i da je, dok je bio predsjednik, Trump smatrao da Ukrajina, a posebno Krim, treba da budu deo Rusije. Inače, predsjednički izbori u Americi se održavaju u novembru, tako da verujemo da većina Ukrajinaca sa zebnjom iščekuje ko će pobediti, jer ako dođe Trump na vlast, njihova sudbina je totalno neizvesna.